Lokalni ekološki plan radi se za period od 2019. do 2023. godine. Ovo je, prema rečima koordinatorke radne grupe Ane Petrović, veoma važan strateški dokument za grad. Lep je akcioni plan i strateški dokument koji precizno definiše prioritete i plan aktivnosti za realizaciju tih prioriteta, a sve to vezano za zaštitu životne sredine. Lep je značajan dokument, takođe i zakonska obaveza naša. Planirano je da do kraja godine bude već izrađen nacrt plana koji će ići na javni uvid do 30 dana i nakon toga na usvajanje, a ovaj dokument usvaja Skupština grada. U radnoj grupi su predstavnici javnih preduzeća, obrazovnih i zdravstvenih ustanova, privatnog sektora i organizacija civilnog društva. Do sada je dosta toga i urađeno, održan je jedan sastanak na koji su bili prisutni svi članovi radne grupe, kao i predstavnici mesnih zajednica. Tom prilikom imali su jednu obavezu da popune anketu, kako da iznesu svoje mišljenja, kako oni vide probleme životne sredine na našoj teritoriji. Ovim putem pozivam i sve građane da se takođe odazovu i popune ovu anketu koja se nalazi na početnoj internet stranici grada Pirota i tako uzmu učešće u izradi LEAP-a. U okviru izrade plana grad je raspisao konkurs za učenike osnovnih škola za izbor najboljeg crteža koji će se naći na naslovnoj strani lokalnog ekološkog akcionog plana. Svaka škola treba da izabere 3 crteža i da ih dostavi gradskoj upravi do 17. decembra. Komisija će nagraditi autore 3 najbolja crteža.